Na današnjem prijemu u gradskoj upravi za direktore osnovnih i srednjih škola gradonačelnik Ljubiša Petrović je obećao da će gradska uprava i u narednoj godini pomagati školama u poboljšavanju uslova prosvjetnih radnika i učenika u obrazovnom procesu. Petrović je istakao da su budžetska sredstva planirana za obrazovanje značajno umanjena amandmanima skupštinske većine, ali da će sva preostala sredstva biti namjenski i transparentno utrošena. Ono što možemo obećati direktorima i celokupnoj javnosti da ćemo mi ova budžetska sredstva koja su usvojena nakon amandmana i budžet ovako kako izgleda potrošiti sve jednu marku namjenski na način da što veći broj učenika dobije opet što bolje uslove za nesmetano odvijanje obrazovanog nastavnog procesa. Predsjednik aktiva direktora osnovnih škola Predrag Račanović rekao je da su sastanak iskoristili za razmjenu mišljenja i iskustava kako bi unaprijedili saradnju sa gradskom upravom u narednom periodu. Dosadašnju saradnju ocijenio kao uspješnu, ali ističe da su neophodno ozbiljna ulaganja u rekonstrukciju osnovnih škola. Moram da napomenem da smo u protekloj godini imali izuzetnu saradnju sa gradskom upravom. Sve škole sa područja grada Bijeljina, njih je 12. Želim da kažem da smo prvi put pozvani na ovaj prijem i da nam je to izuzetno drago i nadam se da će to da postane tradicija i sljedećih godina, pošto obrazovanje mislim treba da bude na prvom mjestu, a nikako na marginama društva. Saradnja sa gradskom upravom u prethodnom periodu bila je uspješna i škole nisu imale većih problema u uspostavljanju obrazovnog procesa, ističe Duško Đurić, predsjednik aktiva direktora srednjih škola. Moram da se pohvalim da smo do sada imali relativno uspješnu saradnju, da pohvalim sve škole koje su ovdje se odazvale u ovom prijemu da su dobro funkcionisali, da nisu imali problema u samom funkcionisanju u sopstvenom radu, da gradska uprava prati otprilike naše potrebe. Nadam se da će ta saradnja u narednim godinama biti još bolja. Eto, tu smo da prosto unaprijedimo rad i funkcionisanje lokalne zajednice. Osnovna škola Sveti Sava iz Crnjelova je u proteklom periodu imala odličnu saradnju sa gradskom upravom, istakla je direktorica škole Dragana Kokanović-Perić. Prostora za unapređenje saradnje ima, ali ističe da nema većih problema u održavanju nastave. Ovo je prvi put da se sastajemo ovim povodom i jako nam je drago što imamo jako dobru saradnju sa gradonačelnikom i naravno sa gradskom upravom. U gradu Bijeljina ima 12 osnovnih škola u okviru kojih postoji 35 područnih odjeljenja po gradskim i seoskim mjesnim zajednicama. Pored osnovnih škola u kojim učenici stiču opšte obrazovanje, u Bijeljinu postoji po jedna državna i privatna osnovna muzička škola. Također na teritoriji grada postoji 6 srednjih škola, 5 u Bijeljini i jedna u Janji, sa 39 raznovrsnih obrazovnih smjerova.